Oni su najelitnija specijalna jedinica u regionu i šire, poznata po vrhunskoj obuci i nepokolebljivoj disciplini. Njeni članovi su najobučeniji i najspremniji specijalci na ovim prostorima. Da biste postali njen član, morate proći kroz neverovatno rigoroznu obuku i selekciju, a samo najhrabriji i najspremniji uspevaju da postanu njeni pripadnici. Ovo je priča o kobrama, najelitnijoj specijalnoj jedinici na ovim našim prostorima. Jedinici koja ne zna za strah i koja uvek ide napred. Kako su nastale kobre, kako izgleda specifična i rigorozna obuka pripadnika i sa kakvom opremom i oružjem raspolažu, sve ovo vidjet ćete detaljnije u nastavku. Specijalna jedinica Kobre nastala je kao odgovor na rastuće bezbednosne izazove koje je Jugoslovenska narodna armija imala krajem 70. godina. U tom periodu političke i bezbednosne prilike u tadašnjoj Jugoslaviji počele su da postaju sve složenije. Svet se suočavao sa rastom terorističkih pretnji, nasilničkih ekstremističkih pokreta i unutrašnjih političkih turbulencija. Jugoslavija, kao multietnička federacija, bila je posebno ranjiva na ove pojave, što je zahtevalo osnivanje specijalizovanih jedinica koje bi bile u stanju da odgovore na najkritičnije situacije. Uz to, krajem 70-ih, u svetu su se dešavali događaji koji su jasno pokazali potrebu za elitnim specijalnim jedinicama. Napad na izraelske sportiste na olimpijadi u Minhenu 72. godine i niz drugih međunarodnih terorističkih incidenata podstakli su mnoge države da formiraju svoje elitne snage. U tom kontekstu, vojni i politički vrh Jugoslavije odlučili su da formiraju specijalnu jedinicu vojne policije, koja bi bila odgovorna za zaštitu ključnih ličnosti i objekata, kao i za intervencije u situacijama visokog rizika. Jedinica je formalno osnovana 14. aprila 1978. godine u Beogradu pod imenom Specijalni bataljon vojne policije, a najzaslužniji čovek za njeno osnivanje bio je general JNA Nikola Ljubičić. I tako je jedinica postala deo Jugoslovenske narodne armije. U početku formiranja, kao odeljenje, imala je samo 13 pripadnika, jednog oficira i 12 podoficira, koji su selektovani po specijalnim kriterijumima navedenih u naredbi. Vremenom broj pripadnika je porastao, a 85. godine antiterorističko odeljenje prerasta u vod i pod komandom je gardijske brigade. Pored antiterorističke namene, jedinica preuzima uloge obezbeđivanja visokih državnih i vojnih ličnosti, zatim kasnije i obezbeđenje najviših stranih vojnih delegacija u zvaničnim posjetama Jugoslaviji, a kasnije i Srbiji. Raspadom Jugoslovenske narodne armije i reorganizacijom vojske Jugoslavije, ova jedinica je od 1992. godine u sastavu korpusa specijalnih jedinica. Tih godina, pouzdanost kao i visoki procenat uspješno obavljenih zadataka jedinici je dao veliki ugled. Kao samostalna i antiteroristička jedinica u rangu odreda je od 2000. godine i tada dobija sada već čuveno ime Kobre, kao i simbol krilate kobre. Naziv je uveden kao deo simbolike koja je trebalo da predstavi brzinu, preciznost i smrtonosnu efikasnost ove jedinice. U narednim godinama jedinica je uvećavala brojno stanje, pa tako danas raspolažu sa oko 200 pripadnika. A od 2013. godine u Kobrama su u velikoj meri zastupljene i žene. Kao protivteroristički odred jedinica je bila sve do 2006. godine, da bi kasnije narednom reorganizacijom bila ustrojena kao bataljon vojne policije specijalne namene Kobre, sve do kraja 2020. godine, kada je ponovo reorganizovana kao odred direktno podređena Generalštabu i upravi vojne policije. Kada je u pitanju struktura i organizacija, jedinica je podeljena na više sektora, svaki sa specifičnim zadacima. Pored odeljenja za zaštitu ličnosti, tu su još i antiteroristički timovi, logistička podrška, obaveštajno-analitički sektor, tim vodiča službenih pasa, kao i posebni timovi za urbani i ruralni teren. Operativne čete su organizovane po kriterijumu zadataka i poslova kojim se poveravaju, tačnije po specijalizacijama većine pripadnika u okviru četa. Ove operativne čete u svom sastavu broje oko 50 pripadnika, dok se čete dalje dele na operativne vodove, od kojih svaki otprilike broji od 3 do 4 taktička tima. Centralna baza Kobri smeštena je u kasarni Vasa Čarapić na Banjici u Beogradu.
a svaki 14. april se obeležava kao dan jedinice, u sećanje na datum formiranja najstarije vojne protivterorističke jedinice. Dužnost komandanta jedinice obavlja pukovnik Darko Đošić. Od svog postojanja Kobre su učestvovale u misijama i zadacima u čak preko 50 različitih zemalja sveta, poput Iraka, Rusije, Turske, Nigerije, Amerike, Libana itd. Jedinica je nekoliko puta odlikovana od strane predsjednika Republike Srbije, koji je ujedno i vrhovni komandant srpskih oružanih snaga. Jedna od glavnih prednosti Kobri je njihova prilagodljivost. Njihova struktura omogućava brzo formiranje manjih, visoko specijalizovanih timova koji se mogu rasporediti bilo gde u roku od samo nekoliko sati. Uz to, Kobre su poznate po svojoj sposobnosti da deluju preventivno. Dakle, umjesto da čekaju da pretnja eskalira, oni aktivno rade na identifikaciji i neutralizaciji potencijalnih rizika. Treba napomenuti da su se Kobre tokom ratova na prostorima bivše Jugoslavije borile sa britanskim SAS-om, američkim marincima i francuskom legijom stranaca. Efikasnost i uspeh Kobri u velikoj meri zavise od pomenute rigorozne i intenzivne obuke koju prolaze svi pripadnici ove elitne jedinice. Ulazak u jedinicu nije samo prestiž, već i ogroman izazov. Proces selekcije i obuke jedan je od najzahtevnijih u regionu. Pre početka provera i testiranja, odluka o konkursu se blagovremeno objavljuje kako bi zainteresovani imali dovoljno vremena za dostavljanje potrebnih dokumenata, a prijavljivanje je dobrovoljno. Ovo što vidite su neki od glavnih opštih uslova koji kandidat treba na početku da ispuni kako bi uopšte stekao mogućnost da se prijavi za konkurs i obuku. Nakon uspješne prijave, svi regruti prolaze kroz osnovni program testova u trajanju od mjesec dana, koji se odvija u okviru kompleksa baze Kobri i Vojne akademije na Banjici. Ono što je zanimljivo je da veliki broj kandidata već pri ovom prvom koraku ne uspe da zadovolji kriterijume koji uključuju izuzetnu fizičku spremu, mentalnu otpornost, sposobnost donošenja odluka pod pritiskom, emocionalnu stabilnost kao i otpornost na stres. Kao jedan od najprepoznatljivijih testova Kobri jesu dugi marševi u punoj ratnoj opremi po izuzetno teškim terenima. Samo oni najizdržljiviji i najspremniji uspevaju da izguraju do kraja. Testiraju se nekoliko stotina kandidata, a samo mali broj uspeva da zadovolji bukvalno sve navedene kriterijume. Oni koji prođu inicijalnu selekciju ulaze u intenzivan program obuke koji traje 3 mjeseca. Uglavnom se izvodi na više lokacija u zemlji. U ovoj fazi kandidati dovode svoju fizičku spremu na još veći nivo. Obučavaju se i kroz razne borilačke veštine poput karatea, kickboksa, aikidoa itd. Pored ovoga izučavaju se i ostale tehnike odbrane od napadača golim rukama, pištoljem, nožem i sl. Naravno, tu su i razni kursevi i obuke upotrebe oružja, automata i automatskih puški. Sad, kada se sve ovo prođe i savlada, tačnije, nakon ove osnovne prve faze od 3 mjeseca, prelazi se u drugu, mnogo ozbiljniju fazu obuke koja traje 6 mjeseci. Ova faza predstavlja ulaznu kapiju za pristup zvaničnoj jedinici Kobre. U ovoj fazi kandidati nastavljaju sa još specifičnijom obukom poput obuke za talačke situacije i njihovo rešavanje u otetim prevoznim sredstvima, zatim elemente neposredne fizičke zaštite i obezbeđenje važnih ličnosti poput, na primjer, predsjednika države, kao i važnih objekata od posebnog značaja i sl. Ovakve obuke često se odvijaju u realnim uslovima, koji uključuju napuštene zgrade koje simuliraju urbane borbene situacije, kao i teške terenske uslove poput planinskih oblasti i guste šume, gde se također vežbaju tehnike preživljavanja i gerilskog delovanja. Stariji pripadnici Kobri na višim pozicijama i starešine pomno prate i beleže svaki potez svih kandidata. Nakon tih 6 mjeseci u drugoj fazi, tim instruktora i starešina odlučuje koji kandidati su spremni za ulazak u jedinicu. Ako kandidat uspješno prođe ovu drugu fazu i ispuni sve navedene kriterijume i uslove, onda zvanično stupa u jedinicu Kobre, ali samo na rad na određeno vrijeme i svakog momenta može biti vraćen. Dakle, tokom ovog probnog rada na određeno vrijeme, kandidat nastavlja i dalje sa obukom i dokazivanjem. Ukoliko ispuni sva očekivanja na probnom radu, prima se
u stalni radni odnos u odredu vojne policije specijalne namene Kobre i dobija sva zvanična ovlašćenja i oznake. Uz to, prema saopštenju Ministarstva odbrane, novoprimljeni pripadnik Kobri dobija i početnu platu u iznosu od 220.000 dinara ili u prevodu od oko 1800 evra. Koliko je ova obuka na zavidnom vrhunskom nivou, govore i razna priznanja i uspesi koji su pripadnici Kobri ostvarili proteklih godina. Što se tiče naoružanja i opreme, Kobre raspolažu najsavremenijom opremom i naoružanjem, a sada ćemo pogledati i neke od njih. Jedan od najzastupljenijih automata u jedinici je Heckler & Koch MP5, koji je zbog svoje kompaktnosti i preciznosti namenjen uglavnom za bliske borbe. U kategoriji poluautomatskih pištolja u upotrebi su CZ99 kalibra 9x19 mm Parabellum srpskog proizvođača Zastava oružja iz Kragujevca, koji se uglavnom koristi u obukama kandidata. Osnovni model koji pripadnici koriste u glavnim i zvaničnim zadacima i misijama je austrijski Glock 17 četvrte generacije. Pored ovog modela, tu su još i izraelski Jericho 941F. Tu je i Benelli M4 italijanska taktička sačmarica koju uglavnom koriste za, ajmo reći, čišćenje prostorija. Kao automatske puške, u upotrebi su također zastaveni proizvodi poput modela M70 AB1 sa fiksnim drvetom i M70 AB2 sa preklapajućim kundakom kalibra 7,62 x 39 mm. Odnedavno na raspolaganju su i modeli FN Scar L u modelu STD sa standardnom dužinom cijevi, oba u kalibru 5,56 x 45 mm. Još jedna strana zemlja distribuira oružje za Kobre, a u pitanju je Finska, koja isporučuje poluautomatske puške Sako TRG u modelu 42 sa sistemom manualnog repetiranja. Ne smemo zaboraviti ni takozvanu crnu strelu, model M93 koji se koristi za uništavanje zaklonjenih i oklopljenih meta na većim udaljenostima. Tu su i mitraljezi FN Minimi MK3 kao i zastava M84 u kalibru 7,62 x 54, također proizveden od strane kragujevačke zastave. Kada je u pitanju uniforma, osnovna borbena uniforma pripadnika Kobri izrađena je od visoko kvalitetnog materijala otpornog na cepanje, vlagu i vatru, što omogućava neometano izvođenje operacija u različitim vremenskim i terenskim uslovima. Radi dodatne zaštite, preko uniformi pripadnici često oblače i taktičke, to jest balističke prsluke. Za zaštitu glave koriste se balistički šlemovi druge generacije u crnoj boji. Za zaštitu očiju zadužene su taktičke naočare Revision Military Wolf Spider, koji modeli Ballet and Tactical i Sci-Fi Military, proizvođača Jumco AD. Od terenskih vozila na raspolaganju su im Mercedes-Benz G500, koji se koriste za transport osoblja u teškim i nepristupačnim terenima, dok su za prevoz VIP i važnih ličnosti u upotrebi limuzine Audija, Mercedesa i drugih. Kobre imaju kako domaće, tako i međunarodne saradnje. Na domaćem terenu Kobre sarađuju sa SAJom, zatim sa elitnom 72. brigadom za specijalne operacije i 63. padobranskom brigadom Vojske Srbije. Često se odvijaju različite vežbe i skupovi između ovih jedinica radi dodatnog usavršavanja i jačanja celokupnog kolektiva unutar jedinica. Na međunarodnoj sceni Kobre sarađuju sa francuskom Gigan specijalnom jedinicom, zatim sa pojedinim britanskim jedinicama i izraelskim Sayeret Matkal, kao i sa američkim specijalnim jedinicama poput SWAT timova i Delta Forsa. Ovo je bila priča o Kobrama, možda i najboljoj specijalnoj jedinici u regionu, ako ne i šire. A ukoliko vam se svideo video, ostavite like, napišite komentar i podelite video. Puno bi nam pomoglo. Posebno se zahvaljujemo sajtu specijalnejedinice.com koji nam je omogućio veliki deo video i audio materijala za ovaj mini dokumentarac. Linkove njihovog sajta kao i YouTube kanala možete pronaći dole u opisu videa. Hvala na gledanju i pozdrav!